I vrijeme je za aktuelni intervju. U aktuelnom intervju razgovaramo sa gospodinom Nebojšom Redmanovićem, predsjedavajućim predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Gospodine Redmanoviću, želim vam dobar dan i hvala što ste izdvojili vrijeme za aktuelni intervju u BHT1. Dobar dan, hvala i vama na pozivu i pozdrav gledaocima. Dosta je aktualnih i političkih tema, prije svega u Bosni i Hercegovini. Jedno o kojim se već par mjeseci konstantno priča jeste odugovlačenje oko usvajanja budžeta Bosne i Hercegovine. Zašto se išlo na takvo odugovlačenje, kome to odgovara i da li postoje određene posljedice? Nije samo jedno pitanje, više pitanja se postavili. Različita su iskustva o usvajanju budžeta u prethodnim periodima. Kao što je poznato vama i gledaocima, vjerujem, mi smo zakonski prilagodili tu normu nekim evropskim normama, kao i brojne druge, ali nismo često uspjevali da funkcioniše. Naime, zakon predviđa da u septembru tekuće godine imamo nacrt budžeta za narednu godinu, što je normalno. I u takvoj proceduri bismo došli do kraja godine do usvajanja budžeta. Nije ovo prvi put da nismo ispoštovali ovo. Zašto je to tako, je teško odgovoriti. Normalno je da svi postavljaju pitanje zašto je, ko je kriv, ko je to uradio. Nije jednostavno u Bosni i Hercegovini uprijeti prstom u jedne i reći ovi su krivi. U cjelini gledano, odgovorna je vladajuća garnitura. Dakle, oni koji čine vlast u Bosni i Hercegovini. Ti koji čine vlast su SDA, SNSD i HDZ, dakle te tri, i DF ima participaciju u tome, iako on pokušavaju da pobjegnu od svega. I tu je i odgovornost. E sad, u okviru toga mi jedne druge bez ikakvih problema optužimo, a nema nikakve koristi oni koji koriste budžet, ni Bosna i Hercegovina u cjelini. Dakle, to je posao koji je trebao biti davno završen, na svu sreću bit će sad završen, nadam se. Danas je sjednica savjeta ministara koji će potvrditi nacrt koji ide u predsjedništvo. Nema razloga iz ovog ugla kad ja gledam i ovog momenta da predsjedništvo to ne pošalje u parlament i da to konačno završimo. U okviru usvajanja budžeta svakako stavka jako bitna za ovu godinu, a to su sredstva za izbore, opšte izbore koji su pred nama. I kada je u pitanju i ovo pitanje, dosta se upiralo prsta upravo između ovih vladajući jedni i između drugih o kojima ste upravo ih i spominjali. Da li ovdje postoji određena odgovornost ili da nekome odgovara da se još uvijek nisu izdvojili izbori, novac za izbore? Pa već sam rekao da je teško izdvojiti odgovorne u ovakvoj situaciji kada smo svi na određen način odgovorni. Dakle, niko ne može reći da nije odgovoran. Ni savjet ministara, ni predsjedništvo, ni u parlamentu. Druga je stvar što je to na neki način kolektivna priča o čemu ja govorim, pa onda ne možete naći tačno odgovornog. Kad su u pitanju izbori, imamo problema dugo. Dakle, mi smo u okviru ove uslovno rečeno vladajuće strukture napravili krupne nesporazume oko izbora Centralne izborne komisije. I tad su počeli ozbiljni problemi oko svega što se odnosi na izbore. Nažalost, za sve ispalo da je glavni problem sredstva. Sredstva u stvari nisu problem. Pokazalo se da su oni problem terminski, kad će biti odobrena. Dakle, nikad niko nije rekao da neće biti para za izbore. Bilo je i ranije, rješavali smo. Postoje procedure Centralne izborne komisije koje se trebaju isprovoditi. Ovdje sad ulazimo u jednu situaciju u kojoj Centralna izborna komisija pokušava da kaže da je ona važnija nego svi ostali organi zajedno, da ona ima komunikaciju sa predstavnicima međunarodne zajednice, sa tom famoznom kancelarijom visokog predstavnika i da oni sve diktiraju. Oni će reći hoće li biti ili neće biti izbora. Biće izbora, svi smo rekli. Dakle, osim malog zatezanja iz jednog dijela vladajućih struktura, većina se potpuno izjašnjavala za izbore. SNSD je od uvijek rekao imaju da budu izbori. Ja lično mislim da ne smijemo u Bosni i Hercegovini prekinuti tu praksu. To je jedna demokratska praksa evropska koju smo mi dostigli, kao i Evropljani. I sada neko to kao pokušava da pomjeri. Imali smo već pomjeranje od mjesec dana za lokalne izbore, što nije dobro. I to je sve vezano za ovu novu Centralnu izbornu komisiju. Dakle, mora se uvesti praksa u kojoj se zna ko donosi političke odluke i ko kako to sprovodi. Dakle, odluka je politička na predsjedništvu, na
parlamentarnoj skupštini, savjetu ministara, a sve to provodi Centralna izborna komisija, a ne obrnuto. Mislim da će se i to danas konačno završiti, mislim. Kažem, jer dok mi ovo sad razgovaramo, dešavaju se neke sjednice koje bi trebalo to pitanje riješiti. Bilo bi dobro da to bude tako. Ministara i Narodne skupštine Republike Srpske. Govorili smo sad o izborima. Nekako mjesec maj je mjesec kada se već počinje govoriti o kandidatima za predstojeće izbore. Neke stranke ili koalicije su već izašle sa imenima. Šta je konkretno sa SNSD-om? U Republici Srpskoj se najviše čeka na kandidati iz SNSD-a kao vladajuće stranke i SDS-a kao opozicione stranke. Nijedni ni drugi još uvijek nisu izašli sa imenima kandidata. Pripreme SNSD-a za izbore su sveobuhvatne. Mi smo to pokazali ranije, pokazali da znamo kako se to radi. To je jedan od razloga, pored kadrova, zašto mi pobjeđujemo. Tako i sada. SNSD se priprema za izbore, vrlo ozbiljno, samo se ponekad držimo rokova koje ta CIK, koji ne priznamo, postavi. Dakle, nije vrijeme za imena još uvijek, ima još vremena, mjesec dana da to saopštimo i mi se nismo opredjeljivali u SNSD-u da kažemo ovo s kandidati. Kada bismo išli u detalje, onda bismo rekli da mi znamo manje više gdje se to kreće, koja su to imena otprilike, jer SNSD, svi znaju, ima veliki broj dobrih kandidata. Dakle, ovdje se sva priča svela na dvije funkcije. Ko je predsjednik Republike i ko je član predsjedništva. Međutim, nije to jedino. Pokazalo se u prethodnim periodima da je vrlo važno kako radite i kako rukovodite eventualno kad ste u poziciji parlamentom, odnosno sa dva doma parlamenta, a posebno savjetom ministara. I zato moramo imati kandidatu i sve to usaglašavamo ovih dana. Napravili smo široku demokratsku raspravu i imamo još do 17. da dobijemo iz baze prijedloge. Dakle, stara naša praksa je da ne predlažemo i ne stavljamo nekoga koga baza baš ne podnosi i zato čekamo da dobijemo te prijedloge pa ćemo onda sve ostalo izabrati. To su sve razlozi što nemamo sada imena. I normalno je da javno zanima ko su, gdje će Dodik, šta će, to je glavna... Ispekuliše se određenim imenima, čak se i vaše ime spominje kao moguće kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Vi ste tu funkciju već i obavljali. Da, ja sam to radio u dva mandata i postoje već i ocjene oko svega toga i ja mislim da ne treba stalno ljudi da obavljaju isti posao. Mislim, lično, generalno. Mislim da treba sve sagledati prije nego što se kandiduje. Od toga šta je radio, kako je radio, do toga može li ponovo to raditi. Znate, nije isto bilo prije 10 godina biti član predsjedništva i sada u narednom periodu i kvalitativno, ali zbog kandidata, znate, zbog mogućnosti da radite neku vrstu posla da realizujete. Neću vam direktno odgovoriti na to pitanje iz ovih razloga o kojima sam malo prije govorio. Moraju organi SNSD-a da se sastanu i kažu koja su rješenja. Pa ćemo tada znati i sva imena i to će vjerovatno biti negdje oko prvog. Neće se gledati koji je možda kandidat opozicije, pa na osnovu toga donositi se odluke za... Nemamo mi razloga u SNSD-u da gledamo ko su kandidati opozicije. Jednog znamo, dakle PDP je već rekao ko je kandidat za predsjednika Republike i oni misle da je to kandidat čitave opozicije. Pitanje je i to. Ali nije to suštinski važno za SNSD. Nama je važno kako ćemo mi svoju moćnu infrastrukturu i rasporediti, zadovoljiti i ko po našoj procjeni može najbolje obavljati i pojedinačne funkcije, a i ove ostale. Jer ne treba se boraviti da mi računamo na vlast, na svim nivoima izvršnu vlast. Tu ima mjesta koliko hoćete i moramo izabrati najbolje. Naravno, to je mnogo lakše reći nego uraditi. Često se tu i pogriješi kad su vladajući, ali u jednoj velikoj strukturi SNSD-a moguće naći prave kadrove. Kažete, izbora će biti, međutim ono što analitičari najavljuju i čega kažu se pribojavaju jeste scenarija prethodnih izbora kada se dugo čekalo na formiranje vlasti. Čak smo imali situacije godinu i godinu i po dana. Da li očekujete da se to može desiti nakon ovih izbora? Pa moguće. Znači, nije samo godinu, godinu i po dana. To je kad posmatramo kako funkcioniše savjet ministara na nivou Bosne i Hercegovine. Ali mi nemamo 4 godine vlade federacije uopšte.
to je jedna situacija koja, po mom viđenju, ali ovo je lično mišljenje, ne bi smjela da se dešava, jer tako obesmišljavamo izborni postupak. Dakle, što ćemo ići u izbore ako će sjediti 8 godina jedna vlada? I to je ono što nismo uspjeli da prevaziđemo u Bosni i Hercegovini. Evo da podsjetimo gledalce, to mnogo bolje funkcioniše u Republici Srpskoj. I kad je budžet u pitanju, i kad je u pitanju izbor vlade. Moguće je i zbog relativne jednostavnosti. Dakle, jedna izborna jedinica Republika Srpska, rezultati su prođu, naprave se koalicije i ide se brzo radi. U Republici Srpskoj stalno imate budžet usvojen prije nove godine ili odmah neposredno iza nje i vrlo brzo ide i vlada. Nažalost, nije tako u federaciji, a onda još gore na nivou Bosne i Hercegovine. Nismo objektivno nismo pronašli načine da se to ne dešava. I sad se već priča o tome ko zna koliko neće biti ponovo vlade. Ako se to ponovo desi i sa federacijom, a već je jedan ciklus prošao sa starom vladom, onda je to, moram reći, demokratski gledano katastrofa. Mora se naći rješenje za to. Ja mislim da rješenje jeste u dogovoru onih koji osvoje najveće povjerenje građana. Nažalost, tu smo negdje ispustili pravu vrstu dogovora i onda imamo mnogo problema. Naime, nama ono što je neka partnerska vlast na nivou Bosne i Hercegovine, ovo što sam govorio na početku, SDA, SNSD, HDZ nije funkcionisalo od početka i onda je napravilo niz problema. Dakle, mora se u demokratskom društvu znati ko je većina, a ko nije. Ovdje je najveća politička partija po broju mandata u predstavničkom domu napravila kombinaciju da ima većinu sad jednu, sad drugu. Kad im se sviđa, tu je izazvalo probleme. Nadam se da neće biti tako poslije ovih izbora. Nadam se jer niko ne smije tvrditi da se to stvarno neće desiti. Ali nije dobro za Bosnu i Hercegovinu u cjelini, a nije dobro ni pojedinačno, iako vam se nekad to čini kao bolje je da ja ovo ovako radim. Nije dobro ni pojedinačno da se to dešava. Za sutra je zakazana sjednica predsjedničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ako se ne varam više od skoro 100 tačaka na dnevnom redu. Dosta je tačaka. Ima tačaka, ne možemo i ni brojati. Šta očekujete i jeste li zadovoljni dosadašnjim radom predstavničkog doma? Bilo je razni mišljenja o radu u predstavničkog doma. Do toga da je danas na komisijama se govorilo kako je bilo bojkota, kako se nije radilo. U suštini po obimu je posao kad su u pitanju zakonske procedure i usvajanje zakona manji bio, ali ne po drugim prijedlozima koje su išli. To je iz ovoga o čemu malo prije govorimo. Znači, iz jednog nefunkcionisanja partnera na nivou Bosne i Hercegovine, što je oslabilo rad savjeta ministara ili ga svelo na minimum, a on je glavni predlagač za predstavnički dom. I to je jedan od razloga što nije bilo dovoljno aktivnost kada su u pitanju zakonodavni propisi. Međutim, sve druge aktivnosti koje radi dom su bile na visokom nivou i moram reći da je većinu njih nosila opozicija, a ne oni koji su kao opozicija, koji su željeli da pokažu šta znaju, šta mogu i predlagali razna rješenja koja uglavnom nisu prolazila, ali se oko toga raspravljalo i radilo. I tako je i na ovoj narednoj sjednici koju imamo. Teže prolaze zakonski propisi, ima ih manje i teže prolaze kad idu iz opozicije, što je i logično. Nije logično ako ima neki kvalitativni prijedloga, ali generalno je logično da vladajuća većina ne dozvoljava opoziciji da prođe. Nažalost, imamo za sutra... Za dobrobit građana, gospodine Radmanović. Da, pa za dobrobit građana bi trebalo da prolazi ono što procijenimo svi da je dobro, a ne da uvijek se preglasavamo na liniji pozicije opozicije, ali nije tako, znate, i ne samo kod nas, nije tako ni u ovoj, nazovi, demokratskoj Evropi koja ima svašta. Sutra imamo jednu neobičnu situaciju koja traje već nekoliko mjeseci, to je da pri kraju mandata ovog imamo 5 amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine. I tu prirodno ne slažemo se. Ne slažemo se jer oko promjena Ustava raspravljamo kako je usvojen ovaj Dejtonski i nismo uspjeli kvalitetno da se dogovorimo i sad neko misli da to možemo uraditi u ovim posljednjim danima ovoga mandata. Teško da će proći, ali je vrlo atraktivna priča i vrlo atraktivna tema. I naravno, odnosi se na ono što opterećuje Bosnu i Hercegovinu, kao što je imovina, oko koje se ne možemo složiti. Imamo i 2 prijedloga izmjena različita izbornog zakona, što je opet neobično jer smo pred izborom, jer su izbori već raspisani.
teško mijenjate izborni zakon u periodu kad se on mora provesti po ovom izbornom zakonu koji je važeći, ali imamo to kao tačke dnevnog reda. Nisu još prošle potpuno komisije, ali sutra će to biti ipak dominantno. Izvadili smo i jedan broj materijala koji čekaju dugo, zato je ovoliki broj tačaka dnevnog reda. Moram reći, prvi put kad sam bio predsjedavajući, dešavalo se to da počistimo ono što je negdje ostalo u ladicama nekih starih izvještaja. Veliki broj revizorskih izvještaja, o kojima nekad ima vrlo kvalitetne rasprave, a nekad relativno lako prođu bez ozbiljnih rasprava. To je sutrašnja sjednica, ako je završimo sutra. Naravno, pratimo sve. Ne možemo da se ne dotaknemo malo i rada Doma naroda, Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Kako vi komentarišete evo i neusvajanje određenih zakona iz mišljenja Evropske komisije? Nije došlo do ukidanja akciza na gorivo, nije došlo do smanjenja PDV-a, građani svedoci svakodnevnog poskupljenja, evo imamo i nove najave poskupljenja goriva itd. Ljudi zaista teško žive. Ljudi vrlo teško žive i to je posljedica vrlo teškog ekonomskog stanja u Bosni i Hercegovini na svim nivoima, bez obzira što mi često vodimo raspravu ko bolje stoji, da li Federacija ili Republika Srpska, ali u cjelini je to vrlo teško. I nije sve u Domu naroda. Iz pitanja vašeg se dalo zaključiti da su oni zakočili ovo sve. Oni jesu krajnja ono tijelo parlamentarno koje rješava ta pitanja. I ono je tijelo koje se dogovaraju konstitutivni narodi konačno, bez obzira kako prođe u predstavničkom domu. I zbog toga je ovolika pažnja sada, jer se znalo da je u predstavničkom domu nešto proće, a ne proće u Domu naroda. Nije završena priča oko jednog broja zakona koji su, kako i svi popularno nazivamo ovdje, evropski, jer nismo se kvalitetno dogovorili oko toga. To je posljedica ovoga o čemu sam već govorio, da oni koji su parlamentarna većina, koji imaju partnerski odnos, nisu se kvalitetno dogovorili oko svega toga, da su u taj prostor uskakali razni međunarodni predstavnici, ne mislim na ovoga jednog koga različito nazivamo, nego razni koji ovdje pokušavaju da dominiraju, i to je sve napravilo priču koju ne završavamo ono što su mogli završiti. Kad se dogovara i u nekoj sredini koja je manje komplikovana nego Bosna i Hercegovina, potroši se mnogo vremena da se dogovori, da se dođe do dogovora. I tu ne može isključivost da bude na dnevnom redu, jer onda nema rješenja, nego svi moraju malo popustiti. Ovdje niko nije popuštao u posljednje dvije godine, niko nije popuštao u Bosni i Hercegovini oko bilo čega, i mi smo došli u situaciju da ništa ne usvojimo. Ono što bismo i usvojili. Tako nisu prošli ni ovi zakon koje nazivamo evropskim, tako nije došlo ni do izmjena izbornog zakona. No, možda ima neka prednost u svemu tome. Naime, već 2-3 ciklusa pričamo o izmjenama izbornog zakona i krenemo o tome da raspravljamo u posljednjoj godini pred izbore i ne završimo. I ranije smo ukazivali na tu situaciju i nismo se popravili. Sad ćemo morati da se popravimo. Sad imamo dva različita prijedloga izmjena i dopuna izbornog zakona. Jedan prolazi u Domu naroda, a drugi u predstavničkom domu. Bez obzira kako će to završiti u ovih mjesec, dva, tri, koliko imamo do izbora, ostaju žive te materije koje će novi saziv morati odmah po početku rada da rasprave, i možda je to u svemu ovome što je loše neka korist. I ne treba računati, realno da kažemo, gledalcima da će ovo što nazivamo evropskim zakonima biti usvojeno. Slično se odnosi i na akcize o kojima ste govorili, PDV, i nije to vezano samo za Dom naroda. Postoje zakonske procedure koje nismo ispoštovali. To su stvari koje su zajedničke za sve u Bosni i Hercegovini. I mora, na primjer, upravo za indirektno oporezivanje dati mišljenje prije nego što se usvoji. Nije dalo mišljenje svoje, a onda opozicija sasvim opravdano skoči, evo vlast neće da to smanji, pa narod teže živi. Pitanje ko bi imao koristi od svega toga. I kad bismo uveli diferenciranu stopu o kojoj smo raspravljali prije 10 godina, pa se nismo dogovorili, raspravljamo i danas. A pitanje ko bi sve imao koristi i od smanjenja akciza
na gorivo, ali da sad ne ulazim ja u tu priču. Nemaš puno vremena, evo, ali moramo se dotaći. Danas je u Banja Luci se održava i sednica Narodne skupštine Republike Srpske i to na zahtjev srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Po vama, gospodine Radmanoviću, kakvo je mjesto i uloga Republike Srpske u današnjoj političkoj i bezbjednostnoj situaciji, znači s akcentom i na dešavanje u Ukrajini i na odnose i Srbije i Hrvatske prema Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj? Prvo treba reći da je uloga Republike Srpske u Bosni i Hercegovini važna. I kad nije shvaćeno da je važna, onda imamo problema svi u Bosni i Hercegovini, a ne Republika Srpska samo. I to neki nisu shvatili u drugom entitetu. Ili nekad shvate, a nekada ne shvate. Tako je sada situacija. Dakle, Republika Srpska je nesporno za mir, stabilnost, jer to odgovara svima. Ko je onaj ko bi poremetio ukupne stabilne odnose u Bosni i Hercegovini ili u regionu? Nije uvijek shvaćeno kako to kaže Republika Srpska, jer to nekim krugovima van Bosne i Hercegovine odgovara da ne bude shvaćeno, onda se prenese i u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, sad imamo situaciju jednog generalnog proglašenja neutralnosti oko tih ratnih događanja u Ukrajini, jer smo procijenili u Republici Srpskoj da je bolje za sve nas, dakle ne samo za Republiku Srpsku, nego i za Bosnu i Hercegovinu, da mi kažemo da smo neutralni. I jedan broj ljudi je to tragično shvatio. Znate, oni moćni iz Europe koji su praktično u ratu, samo nisu poslali, a poslali su i neke vojnike da pucaju, ne mogu to da prihvate, da ima neko ko ovako razmišlja i na razne načine pokušavaju da to poremete. U toj funkciji je i današnja skupština koju je član predsjedništva iz Republike Srpske, koji je napadan, mislim lično, bez razloga u ovoj situaciji, sazvao da jasno kaže svoj stav pred Narodnom skupštinom i da čuje šta narodni predstavnici kažu oko toga. Ja ne mislim da tu ima nikakvih spektakularnih rješenja, one koje već nismo čuli, ali treba shvatiti da se to radi u stabilizacijnom smislu i za Bosnu i Hercegovini. Jer ovo je jedno teško, ružno stanje u svijetu koje se dešava, koje moramo proći što je moguće jedinstveniji i normalniji. Jer ako nam se to ne desi, a inače smo u teškoj situaciji, ekonomskoj, onda smo u problemu. Gospodine Radmanoviću, ostalo je još dosta nekih pitanja na koji smo zaista željeli danas dobiti odgovor. Nažalost, nemamo više vremena. Hvala vam što ste govorili za aktuelni intervju. Hvala i vama i uvijek sam otvoren za razgovor. Hvala vam. Nebojša Radmanović, predsjedavajući predsjedničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, bio je gost aktuelnog intervjua.